Bliži nam se sezona godišnjih odmora. Bilo da se odlučite za more ili za planinu u nekoj od zemalja regiona ili Evropske unije, treba da znate šta i u kojim količinama smijete prenijeti preko granice. Zato smo u goste pozvali portparola Uprave za indirektno oporezivanje, Darijanu Maglov, koja će nam riješiti sve nedoumice. Dobro jutro. Dobro jutro, Milice, vama i veliki pozdrav vašim gledaocima. Hvala na pozivu. Evo da počnemo od onog ručnog prtljaga, onoga što svi mi nosimo, bilo da putujemo na 2, 5 ili 7, 10 dana. Šta je to što možemo prenijeti u kojim količinama kada govorimo o ručnom prtljagu? Ja bih možda na samom početku podsjetila vaše gledaoce da prije nego što se odlučimo za bilo kakvo putovanje, možda ne bi bilo loše da pogledamo kada nam ističe putna isprava, zato što nam se zna svima nama desiti kada čekamo taj godišnji odmor i kada se na brzinu spremamo, zaboravimo možda pogledati u pasoš i da ne bi došli do takve situacije da otkazujemo godišnji odmor koji svi dugo čeka, onda na vrijeme pogledati zapravo koji je datum u našem pasošu. Spomenuli ste lični prtljak, dakle to je lični prtljak koji mi svi nosimo kada idemo na godišnji odmor. To je neka razumna količina stvari i ono što treba spomenuti, ne možemo nositi neke velike količine. Dakle, to je količina odjeće, obuće, ličnih potrepština, dakle higijene, sportskih rekvizita, kolica, svega onoga što nam je potrebno za taj neki razuman odmor od 5, 7, 10 dana. Sve preko te količine, zapravo sve preko vrijednosti ličnog prtljaga koji ne smije da prođe iznos od 300 evra po putniku, dakle govorimo po putniku kada putujemo u zemlje Evropske unije, to je vrijednost ličnog prtljaga, 430 evra je vrijednost ličnog prtljaga koji možemo da prenesemo u vazdušnom prostoru, to jeste u vazdušnom saobraćaju, a lica do 15. godina ograničena su i lični prtljag mogu da prenesu u vrijednosti od 150 evra. U Bosni i Hercegovini je malo drugačija situacija. Mi smo zemlja trećeg svijeta i kod nas je dozvoljena količina unosa ličnog prtljaga do 600 konvertibilnih maraka bilo kojim prevoznim sredstvom da putujete. Dakle, da naglasimo još jednom, prtljag se broji po putniku, ne po automobilu. Upravo tako. Prtljag se broji po putniku, ne po automobilu. Važno je da poštujemo propise Evropske unije, jer ako se odlučimo na putovanje u zemlje Evropske unije, znamo kakve su pravila prema zemljama, to jeste prema svima nama koji dolazimo iz zemalja trećeg svijeta. Znamo da su pravila i propisi Evropske unije zaista strogi. Između ostalog susrećemo se i na graničnim prelazima sa pojačanim kontrolama i za vrijeme godišnjih odmora, ali i znamo i da je mimo svih godišnjih odmora, s obzirom da su mnoge zemlje članice Evropske unije u šengenskom su režimu, tako da znamo kakva je tu situacija kada prelazimo državne granice. Vrsta i količina robe u ličnom prtljagu mora biti nekomercijalne prirode. Šta to zapravo znači? To zapravo znači da kada se odlučite na putovanje, evo mi žene volimo da ponesemo možda nešto više parfema, ali ti parfeme moraju biti za ličnu upotrebu. Dakle, nema prenosa parfema 10 ili više, da tako kažem. Ni 10 nije dozvoljeno, nego su to jedan ili dva parfema, ne smiju biti zapakovani. Upravo ta situacija da ne bi došlo do komercijalizacije robe, odnosno preprodaje robe kada prelazimo državnu granicu. Kada je u pitanju akcizna roba, duvan, alkohol, kakva su tu pravila? Ja ću se držati papira s obzirom da ne bi došli u zabludu naši gledalci s obzirom da jedna riječ mijenja sve, zato što kada je akcizna roba u pitanju, kao što su duvan i duvanski proizvodi i alkohol, i tu su striktna pravila ne samo Evropske unije, nego i zemalja trećeg svijeta, i postoje ograničenja i u drumskom i u vazdušnom saobraćaju. Ono što možete da prenesete što se tiče drumskog saobraćaja kada ulazite u zemlje Evropske unije, to je 40 cigareta ili 20 cigarilosa ili 10 cigara ili 50 grama duvana u drumskom i željezničkom saobraćaju. Što se tiče vazdušnog, ako iz Bosne i Hercegovine putujete, dakle, u zemlje Evropske unije avionom, onda možete preneti 200 cigareta ili 100 cigarilosa ili 50 cigara ili 250 grama duvana ili 50 grama novih duvanskih proizvoda ili 10 mililitara e-tekućine. Možete naravno da pravite i kombinaciju ovih proizvoda, ali ne smije da pređe tu dozvoljenu vrijednost akciznih proizvoda. Također, rakija, vino, sve to mora da ima deklaraciju. Dakle, nema nošenja onoga idem da ponesem domaću rakiju. Ne, to će vam oduzeti na graničnom prelazu. U drumskom saobraćaju alkohol i alkoholna pića sa udjelom alkohola veći od 22% volumena 1 litra, a sa udjelom alkohola 22% i manje 2 litre ili
vina 4 litre ili piva 16 litara. Također u vazdušnom saobraćaju alkohol i alkoholna pića s udjelom alkohola većim od 22% 1 litra, a s udjelom alkohola od 22 ili manjim do 2 litre ili 4 litre vina ili piva 16 litara. Dakle, zaista moramo da se držimo svega onoga što nam je propisala Evropska unija. Znamo da su čak oduzimali na graničnim prelazima i sendviče u kojima su bili, koji su bili sa mesom, jer meso i mliječni proizvodi nisu dozvoljeni prilikom ulaska u Evropsku uniju. To sve govorimo, sve što ste naveli, rekli ste to su pravila za Evropsku uniju, a kakva su pravila evo, za uvoz, prenos preko granice akcizne robe u zemlje trećeg svijeta, ako odlučimo da putujemo, da ljetujemo u Crnoj Gori ili u Srbiji? Tu je situacija malo drugačija. U Republiku Srbiju možete uniti 50 cigareta, 25 cigarilosa, 10 cigara, 50 grama duvana ili odgovarajuću kombinaciju navedenih proizvoda. Možete uniti 1 litar žestokog alkoholnog pića ili 1 litar pjenušavih ili likerskih vina ili odgovarajuću kombinaciju navedenih pića ili 1 litar ostalih vina. Što se tiče Crne Gore i Bosne i Hercegovine, za sve one koji se odluče možda da ljeto prevedu u Bosni i Hercegovini, situacija je identična. Duvanskih proizvoda 200 cigareta ili 100 cigarilosa, 50 cigara ili 250 grama duvana za pušenje ili srazmjerno kombinacija navedenih proizvoda. Što se tiče alkohola i alkoholnih pića, i tu je potpuno identična situacija kada govorimo o Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. 1 litar alkohola i alkoholnih pića sa stvarnom zapreminskom alkoholnom jačinom preko 22% volumena, 2 litre alkohola i alkoholnih pića, 4 litre nepjenušavog vina i 2 litre piva. Sve ovo, ako vašim gledalcima možda nešto nije jasno i da li smo možda brzo pričali, sve ove informacije dostupne su na internet stranici Uprave za indirektno oporezivanje, između ostalog i Odjeljenje za komunikacije i međunarodnu saradnju svim građanima Bosne i Hercegovine, ali i stranim državljanima stoji na raspolaganju kako bi dobili potrebne informacije kako ne bismo kvarili sebi godišnje odmore. Naravno, prethodno ste spomenuli suhomesnate proizvode. Kada govorimo o hrani, šta je to što možemo unijeti u zemlje Evropske unije? Možda je bolje da kažemo da su mlijeko, mesni proizvodi potpuno zabranjeni za unos u Evropsku uniju. Oni imaju zaista striktne propise za zaštitu biljnog i životinjskog svijeta, tako da treba biti obazriv kada prelazite u zemlje Evropske unije. Za unos hrane, porijeklom iz Evropske unije, između zemalja Evropske unije nema ograničenja, ali ima ograničenja kada su zemlje trećeg svijeta u pitanju. Dakle, dopušteno je mlijeko u prahu za dojenčad, kao i hrana za dojenčad i posebna hrana koja se koristi zbog medicinskih razloga i to najviše do 2 kg. Hrana za kućne ljubimce koja se također koristi iz medicinskih razloga do 2 kg. Svježa, suva, očišćena, kuvana riba do 20 kg možete da prenesete i jaja i med 2 kg. Treba spomenuti da nema nošenja suhomesnatih proizvoda, nema unosa povrća, posebno krompira. Između ostalog, svo povrće i voće je zabranjeno. Jedino što se tiče voća možete da se osvježite ananasom, bananama, kokosom, datulama, jer zato vam nije potreban fitosanitarni sertifikat. Za sve ostalo morate imati fitosanitarni sertifikat, jer su pravila i propisi Evropske unije jasni i striktni i kako ne biste dolazili u tu situaciju da sebi remetite godišnji odmor i pravite probleme na graničnim prilazima i da vam se između ostalog ta roba oduzima ili da snosite neke kazne. Kakva su pravila za zemlje koje nisu članice Evropske unije? Šta tu možemo uniti od hrane? Što se tiče Srbije, sa sobom možete nositi fabrički upakovanu hranu sa deklaracijom proizvođača u razumnoj količini. Količina hrane mora jasno ukazivati da je namijenjena za ličnu upotrebu. Hrana životinjskog porijekla dozvoljena je do 1 kg pod uslovom da ta hrana ne dolazi iz zemalja koje su rizične ili iz kojih je zabranjen uvoz ovih proizvoda. U Crnoj Gori 1 kg sušenog voća, povrća, sirove, kafe, začina, čaja,
Sajeva, možete unijeti sa sobom proizvode za ishranu djece i dijetetsku hranu koja se koristi iz medicinskih razloga. 3 kg je dozvoljena količina za svježe voće i povrće osim krompira. Što se tiče Bosne i Hercegovine, u Bosnu i Hercegovinu dozvoljeno je unijeti male količine proizvoda životinjskog porijekla, mlijeka u prahu za dojenča, dječje hrane, specijalne hrane koja je potrebna zbog medicinskih razloga, ali da ne prelaze 1 kg. Po osobi ribu, med, puževe do 1 kg. Sve preko ove mase mora podliježe veterinarsko-zdravstvenoj kontroli i svježe voće i povrće osim krompira do 5 kg. Dakle, to su te dozvoljene količine koje možete da unesete u zemlje trećeg svijeta. Važno je da spomenemo i kako se kontroliše unos lijekova u zemlje Evropske unije. Šta možemo ponijeti i šta nam je potrebno da imamo kao dokaz? Da, što se tiče lijekova za unos u zemlje Evropske unije, vjerujem da vam niko neće praviti problem ako kod sebe unesete lijekove za zubobolju, glavobolju, sirupe za snižavanje temperature kod djece. Ali sve ostale lijekove koje koristite u terapiji mora sa sobom lice koje prelazi državnu granicu da ima odgovarajuću zdravstvenu dokumentaciju i da bude pokriven tom terapijom najviše do mjeseca dana. Unos lijekova koji sadrže psihoaktivnu supstancu koji su potrebni osobi za liječenje uz odgovarajući nalaz koji trebate poniti sa sobom, dozvoljeno je do 5 dana, a oni lijekovi koji se koriste u substitucijskoj terapiji ili za liječenje malignih oboljenja, to je potrebno da ponesete količinu do 15 dana. Naravno, za sve ovo treba da imate odgovarajuće odobrenje svog ljekara, treba da imate ljekarski nalaz kako biste mogli priložiti to na graničnom prijelazu ukoliko bi vam tražili. Šta treba da priložimo ako granicu sa Evropskom unijom prelazimo sa kućnim ljubimcima? Koja papirologija nam je potrebna? Da, kada su kućni ljubimci u pitanju, dozvoljen unos kućnih ljubimaca je do 5. Dakle, možete da prenesete pse, mačke i hrčak može da ide sa vama na putovanje. Kućni ljubimac mora biti označen mikročipom, mora da posjeduje pasoš, mora da bude adekvatno vakcinisan i ono što je važno da također ne smijete da unosite veću količinu pasa zato što onda se radi o preprodaji. Dakle, sve taj papir zapravo koji kada vi vodite kućnog ljubimca sa sobom mora da zapravo imate da je to vaš pas. A koliko je dozvoljeno novca unijeti u zemlje Evropske unije kada evo se odlučimo da ljetujemo u nekoj od tih zemalja? Tu su ograničenja poprilično ista kada su zemlje trećeg svijeta u pitanju i kada je Evropska unija. Dakle, dozvoljen iznos gotovine koju možete da imate sa sobom je do 10.000 evra ili protuvrijednosti u nekoj drugoj valuti. Sve preko ovog iznosa morate da prijavite na graničnim prijelazima kako ne biste dobili carinski prekršaj i onda sebi kvarite godišnji odmor. Koliko plaćamo ukoliko sve ovo što ste naveli tokom gostovanja prekršimo i oglušimo se na pravila Evropske unije? Kolike su kazne? Kazne su zaista visoke. One se kreću od 800 maraka do 25.000 maraka, tako da treba dobro razmisliti, pametno se spakovati, ograničiti te količine i ne rizikovati da sebi kvarimo godišnji odmor. Upravo tako. Svima koji se spremaju za godišnji odmor, mi želimo sreću. Svakako ove informacije su svima nama korisne. Evo, iako smo znali da se posjetimo šta to smijemo, a šta ne smijemo prenijeti preko granice. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za jutarnji program Televizije Republike Srpske. Hvala i vama na pozivu.